Pravo na sigurnu i čistu vodu za piće i sanitarne potrebe rezolucijom Ujedinjenih nacija iz 2010. godine utvrđeno kao ljudsko pravo, esencijalno za potpuno uživanje u životu i svim ljudskim pravima, pa je jasno da se ovoj oblasti mora pristupiti sa posebnim senzibilitetom i ništa ne prepustiti slučaju. Smjernicama za saradnju do kvalitetnih usluga vodosnadbijevanja su prethodila istraživanja na osnovu kojih smo prepoznali ključne probleme koji mogu uticati na kvalitet usluga vodosnadbijevanja građana i privrede i odvođenja i tretmana otpadnih voda. Utvrdili smo sva pitanja i procedure u kojima postoji prostor za unapređenje i dali odgovarajuće preporuke. Ovo se odnosi na neka statutarna pitanja vodovodnih društava, njihov godišnji program rada, uslove za izbor imenovanja izvršnog direktora i odbora direktora, način donošenja opštinskih propisa, investiciono i tekuće održavanje infrastrukture, održavanje seoskih vodovoda, atmosferske kanalizacije, javnih česmi, hidranskih mreža, upravni nadzor, zaštitu prava korisnika vodnih usluga i cjenovnu politiku. Pored objašnjenja pojedinih spornih pitanja, smjernice sadrže i detaljne zakonske procedure koje će, nadamo se, pomoći donosiocima odluka u opštinama, zaposlenima u vodovodnim društvima i resornim sekretarijatima da efikasnije i kvalitetnije obavljaju ovu suštinski važnu djelatnost, kazala je Sanja Živković, sekretarka Odbora zajednice za komunalne djelatnosti i zaštitu životne sredine i jedan od autora smjernica. Jedna od ključnih preporuka u smjernicama je kontinuirana obuka svih aktera u procesu vodosnadbijevanja kroz programe edukacija koje sprovodi Zajednica opština Crne Gore i Udruženje vodovoda Crne Gore. Obuke su neophodne zbog složenosti propisa kojima se uređuje obavljanje vodnih usluga koji često dovode do nedoumica, stvaraju nesigurnost u sprovođenju procedura i utiču na međusobne odnose aktera, što u krajnjem za posljedicu ima negativan uticaj na kvalitet pružene usluge, saopštili su iz Zajednice opština Crne Gore.